Hotel Fontana za svako godišnje doba ima aranžmane adekvatnog sadržaja i naziva. Od ove sedmice aktuelan je paket u bojama jeseni. Dobar deo naših gostiju kažu da je jesen najlepše godišnje doba u Vrnjačkoj banji, nekako je sve romantično obojeno u zlatnu boju. Mi smo kreirali paket koji podrazumeva uslugu polupansiona i koji podrazumeva dve masaže mineralnim peelingom, a ono što je atraktivno kod ovog paketa jeste da svi gosti koji budu koristili ovaj paket dobijaju voucher sa 20% popusta na prolećni paket koji će se naravno naći na tržištu naredne godine u proleće. Pored Zen Balance paketa koji uključuje korišćenje wellnessa za dve osobe i masaže, koji je dostupan Vrnjčanima i gostima Vrnjačke banje, aranžman koji je aktualan tokom cele godine je 4 godišnja doba. Ovim paketom smo pokušali da gostima Vrnjačke banje predstavimo banju tokom sve četiri sezone, dakle kroz sva četiri godišnja doba. U pitanju je dakle paket usluga gde gost kupovinom tog paketa ostvaruje pravo na boravak 4 puta u toku godine u svakom godišnjem dobu po jedan vikend. Naravno, paket ima i podržavajuće usluge koje su adekvatne za godišnje doba u kojem koristi ove usluge. Jesen će u Fontani biti u znaku seminara, team buildinga i priprema sportista, dok je novembar rezervisan za one koji žele da iskoriste vaučere Republike Srbije. Paket u novembru koji podrazumeva boravak isključivo uz vaučer Republike Srbije, tako da i za taj paket vlada veliko interesovanje. Fontana će već predstojećeg vikenda biti domaćin dvodnevnog savjetovanja kardiologa.